Influenza je akutno respiratorno zarazno oboljenje, dakle oboljenje respiratornog sistema izazvano virusom influence. Grip se manifestuje akutnim, naglo nastalim početkom, praćenim visokom temperaturom, jezom, drhtavicom, glavoboljom, bolovima u mišićima, zglobovima. Prisutni su respiratorni simptomi, suv, nadražni kašalj, nešto ređe prisutna kijavica, sekrecija iz nosa ili prosto osjećaj zapušenosti nosa. Uglavnom se manifestuje u umerenom klimatskom pojasu, dakle u našoj zemlji, u toku zimske sezone, od oktobra meseca do kraja marta, a sa pikom javljanja negde u januari, februaru mesecu. Influenza kosmopolitsko oboljenje ugrožava podjednako sve i najmlađu populaciju i najstarije osobe. Prenosi se kapljičnim putem, odnosno prenosi se respiratorno kapljicama sekreta preko aerosola i kontaktom sa sveže kontaminiranim predmetima iz neposrednog okruženja. U periodu aktivnosti, maksimalne aktivnosti virusa gripa, prisutne cirkulacije mnogih drugih virusa, od rinovirusa, adenovirusa, respiratornih, sincicijalnih virusa, virusa parainfluence i mnogih drugih. I svi oni mogu da daju kliničku sliku koja kod blažih oblika gripa može da bude vrlo slična. Dakle, grip može klinički da bude, može da bude asimptomatski, može da se manifestuje vrlo blagom kliničkom slikom ili može da ima ispoljenu težu formu bolesti sa razvojem komplikacije. Ono što razlikuje prehladu od gripa, prehlada ima postepen blaži tok, nema prisutnu tako visoku telesnu temperaturu, osobe uglavnom imaju osjećaj zapušenosti nosa ili pojačane sekrecije iz nosa i prisutna je mnogo češće kijavica, za razliku od gripa gde koga manifestuje akutni početak, osjećaj izražene glavobolje, malaksalosti, bolova u mišićima, zglobovima, mnogo češće suv, nadrženi kašalj. Vakcinacijom protiv gripa mi svakako u značajnom procentu možemo da preveniramo nastanak bolesti u različitom procentu u zavisnosti od uzrasta i imunološkog statusa osobe koja prima vakcinu. Deca i osobe koje su zdrave bez komorbiditeta stvaraju viši nivo zaštite, imaju bolji imunološki odgovor u odnosu na starije osobe uzrasta preko 65 godina i osobe sa komorbiditetom. Tako da tu može da postoji razlika. Vakcina se prima jednom godišnje zbog toga što nakon vakcinacije potreban je izvesan vremenski period da bismo razvili zaštitna antitela 2 do 3 nedelje. A s obzirom na to da virus gripa ima izrazitu sposobnost da se menja genetski, odnosno da u toku svake sezone možemo da imamo izmenu genetskog materijala u smislu driftova, onda je neophodno da se praktično struktura virusa gripa usaglašava na godišnjem nivou i to je razlog zašto mi, sem toga što imunitet traja ograničeno vreme, 9 do 12 meseci nakon vakcinacije, neophodno je i svake godine da primimo dozu vakcine protiv gripa. Pošto je vakcina biološki preparat koji se daje preko igle, dakle intramuskularno, svakako da kao i kod svake vrste vakcine i svake vrste leka koji se aplikuje na ovaj način postoji određen rizik da se razviju neke neželjene reakcije. Te neželjene reakcije koje možemo uobičajeno da očekujemo, to su lokalne neželjene reakcije tipa bola otoka crvenila i one se relativno često javljaju kod jednog od 10 osoba koje primaju vakcinu, ali praktično primenom neke lokalnog hlađenja ili hladnog obloga, vrlo lako ove lokalne neželjene reakcije ćemo sprečiti. Ove lokalne neželjene reakcije se podjednako javljaju kod oba pola i kod svih uzrasta, sem ovih lokalnih koje su relativno česte i očekivane, možemo da registrujemo neke od sistemskih neželjenih reakcija, pojavu povišene temperature, slabosti, malaksalosti, bolova u mišićima, ali one su nešto ređe.